Iza Slobode Point je vrlo uspješna sezona. Nakon prošlogodišnjeg 6. mjesta u debitantskoj sezoni u Jelen Superligi, Užičani su ove godine produžili korak i osvojili 5. mjesto i izlazak na evropsku scenu je izmakao, najblaže rečeno, u sumnjivim okolnostima. Na konferenciji za štampu sportski direktor Dragić Nešković i šef stručnog štaba Ljubiša Stamenković sumirali su rezultate. Ova sezona klub je završio na uspješnom deobi 4. i 5. mjesta sa osvojenim 51 bodom. Znači, da ne treba ni da budemo skromni, a to nam je uvijek bila vrlina, ne treba da budemo ovaj put skromni, da ja kao čovjek mogu da kažem da smo mi u klubu veoma zadovoljni plasmanom na tabeli, a posebno igrom i imidžom koji smo stvorili u ovoj fudbalskoj Srbiji. Znači, jednostavno, ja kao čovjek koji sam deo ovog kluba sam zadovoljan ostvarenim rezultatima u prethodne dvije sezone, pogotovo sam zadovoljan što je naglašeno da je druga godina bila još uspješnija od prethodne. Dragić Nešković analizi počeo od letnjeg prelaznog roka. Moram reći dvije bitne stvari, a to je da smo pred ovu sezonu imali jedan veoma naporan prelazni rok. Prelazni rok gdje smo mi kao klub koncipirali da jednostavno igrač i Hradar, to smo više puta rekli u obraćanju medijama, da smo mi jednostavno htjeli da podmladimo ekipu, da promijenimo krv, da osvežimo ekipu, i taj prelazni rok je bio dosta težak i naporan za nas. Međutim, kako je vrijeme odmicalo, mi smo ga uspješno riješili i prvi dio sezone gdje smo relativno dobro stajali na tabeli, čak taj prvi dio sezone je bio, prve polusezone je bio uspješan, gdje smo čak u jednom momentu bili na tabeli, ja ne znam koliko je to tačno bilo dana, ali 2-3 sedmice, znači na trećem mjestu iza 12 najveća kluba, to je Zvezda i Partizan. Ulazimo znači u zimski prelazni rok, svi znamo da smo i zbog situacije financijske i zbog svega ostali bez dva naša u tom momentu najbolja igrača. To je Kastalica, Filip i Maksimović koji je kapiten. Jednostavno morali smo ih prodati, to smo više puta nagovestili. Oni su otišli u Zvezdu. Pored toga, u toj strukturi tima otišao je Pretenjak u Kazahstan i otišao je Goločevac u Hajduk i Skulu. Tako da smo opet morali u tom zimskom prelaznom roku da tražimo adekvatna pojačanja i ja mislim da smo i taj dio uspješno odradili. Čak sam na zimskim pripremama na Kipru ja tvrdio da je ova naša ekipa koja je igrala drugi dio sezone kvalitetnija i jača 20%. Ljubiša Stamenković je najviše vjerovao u svoj rad i vrednosti svoje ekipe, pa na izlazak na evropsku scenu još izaziva mučninu, ali i podgrijava nadu da će u sljedećem pokušaju biti bolje. Rekao bih samo da smo imali dobru situaciju, znači, što kaže gospodin Nešković, homogenu situaciju u klubu u odnosu tamo gdje je najbitnije između uprave, stručnog štaba i igrača, i na to se nadovezali navijači, znači još jedan veliki segment našeg kluba, i ja bih se zahvalio ovim putem, znači mislim da su bili nešto novo u srpskom fudbalu tokom ove sezone, možda nešto najbolje u srpskom fudbalu, način na koji se dolazi na stadion, navija za svoj klub, ali mislim da mi to možemo još bolje, ćemo biti još bolji u tom segmentu na tribinama. A da bi to bilo tako, kao što je rekao sportski direktor, mi ćemo se potruditi da na ovaj kostur koji smo imali ove sezone pokušamo da napravimo još jedan iskorak, da dovedemo ono što treba Slobodi za naredno prvenstvo i da sljedeće godine nastavimo da igramo pre svega dobar fudbal. A ovo što je rekao, borba za Evropu, mislim da mi trebamo se borimo da igramo najbolji fudbal u Srbiji, kao što je bilo ove godine, da li će to biti na kraju rezultatno time da Sloboda bude deo Evrope, bilo bi lepo, ali kažem, nije po svaku cenu. Jer mislim da najbitnije da kluba, da svake godine, kao što je pre dve godine Sloboda bila peta, ove godine četvrta, treba da se bori, radi, napravi neki segmenti u svakom pogledu zdravi i dobri, i mislim Sloboda to na dobrom putu, znači da raste, i to je u principu najbitnije. A ponavljam, znači ne treba doći u evropska takmičenja
na bilo koji način odigrati jedno kolo i biti zadovoljan time, već treba napraviti ozbiljan klub i neku ozbiljnu strukturu koja će godinama unapred ostaviti, kao što sad ostavlja male tragove u Srbiji, ostavljati velike tragove u Evropi. Tako da Sloboda, sve ovo što radi ove dve godine su samo neke kockice u sklapanju jednog ozbiljnog mozaika, jednog ozbiljnog kluba koji će u perspektivi, nadam se, napraviti jednu veliku priču. Plan priprema još nije detaljno utvrđen, a Užičani će se okupiti početkom jula. Pripreme će biti obavljene na stadionu Kređetinje, a trening utakmice će se igrati na Zlatiboru. Slobodi se nudi veliki broj igrača, pa će tandem Stamenković-Nešković biti na slatkim bukama. Iz Užica, Agencija Zoom.